ne citiraju zbog gluposti. U Ukrajini ratuje oko 300 Srba u Vagneru, ruskoj plaćeničkoj vojsci koja ratuje u Donbasu, objavila je to Ukrajinska sigurnosna služba. Objavljeno je 6 imena, trojica su iz Bosne i Hercegovine, trojica iz Srbije. I Srbija i Bosna i Hercegovina poručuju, to je kazneno djelo. Analitičari otkrivaju, najčešći razlog odlaska na strana ratišta je novac, a ne ideologija. Ukrajinska bezbjednosna služba objavila je fotografije i imena 6 osoba. Tu grupu ukrajinske vlasti tretiraju kao terorističku, a za 6 građana Srbije i Bosne i Hercegovine ukrajinska služba tvrdi da ima neoborive dokaze o učešću na ratištu. Strani plaćenici dolaze u Donbas preko pojedinih ruskih kompanija. Prema podacima jednog od plaćenika, iskusniji borci vrše obuku regruta. U Bosni i Hercegovini i u Srbiji to je krivično djelo koje se kažnjava zatvorom od 6 mjeseci do 10 godina. Ono što je važno, Da takvi postupci, takve pojave trebaju biti sankcionirane. Bez obzira ko odlazi, nema razlike između Srbina koji ratuje na ukrajinskom ratištu i Bošnjaka koji ratuje na strani, u Siriji, nećemo reći na kojoj strani ratuje jer generalno se ne zna. Na taj način reagovali su i Bosna i Hercegovina i Srbija. Srbija ne podržava učešće svojih državljana u inostranim konfliktima i to važi i za Ukrajinu, izjavio je ministar inostranih poslova Srbije. Sve odredbe zakonske koje se odnose na strane borce i sankcionisanje tog učešća u oružanim konfliktima u inostranstvu će se odnositi na one koji borave u Ukrajini. Mi nemamo sve te podatke, ali molimo bilo koju stranu koja ima takve podatke da nas o tome informiše. Ukrajinski ambasador u Srbiji tvrdi da su imena objavljena da bi se konačno počeli kažnjavati plaćenici iz Srbije u Ukrajini. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine rekao je da je to sramota za svaku zemlju. Obavještajne agencije češće prate povratnike s ratišta Iraka i Sirije, dok, barem prema pisanju određenih medija, do sad nije procesuiran niti jedan povratnik s ukrajinskog ratišta. Sad imamo možda čak i neku vrstu potvrde da odlazak na strana ratišta je najmanje vezan uz ideologiju, a najviše uz materijalnu kompenzaciju koja proistekne iz ratovanja na nekoj od zaraćenih strana. Podsjećamo, na ratištu u Ukrajini se bore i dobrovoljci i plaćenici iz Hrvatske, samo u ovom slučaju protiv Rusije. I dobrovoljci i plaćenici također imaju materijalnu kompenzaciju. Služba bezbjednosti Ukrajine je lične podatke 6 građana Srbije objavila uz dozvolu istražitelja. Ukrajinska služba se nada da će objavljene slike i informacije pomoći da osumnjičeni budu privedeni pravdi.